Ko su najbolje zamjene za Botmana i Udogija? Dva popularna defanzivna pika su povrijeđena. Botman je trebalo da se vrati još prije 2 sedmice, ali ponovo ima problem. Za Udogija ne znamo do kada će biti out, ali uz raspored koji imaju Spursi svakako nije esencijalan. Najbolja opcija do 5 miliona za mene je Tsimikas. Doveo sam ga u prošlom kolu mjesto Trippija u transferu kojem sam doveo i Saku, vratio mi je to clean sheetom. Liverpool ima 5. najbolju odbranu lige po expected goals conceded sa 12.16, a primili su 9 golova. Imaju dobar raspored, a Robertson je povrijeđen do kraja kalendarske godine. Popularni su defanzivci Palasa, dobar raspored u narednih 5 mečeva. Andersen ima XGI od 1.35, ali je na 5 miliona. Zato je popularniji Gehi siguran starter za 4.6 miliona u timu koji u 10 kola primio 13 golova. Pau Torres ili Konsa iz Aston Ville su također dobre opcije. Villa je primila 14 golova iz isto toliko XGC, a obojice su na 4,5 miliona. Malo skuplji je Dinj sa 4.7, ali vraća si Moreno, pa bih njega izbjegao. Od ostalih opcija, West Ham ima dobar raspored, Izumu i Cufala sa dobrim cijenama. Lascelles je uz povredu Botmana postao starter, ali imaju dosta mečeva u svim takmičenjima, ne baš lak raspored, pa je to opcija koju bih uzeo posljednju u slučaju da vam treba novac.